Poštovani gledalci, pratite Kraljevačku hroniku na programu televizije Melos za 19. septembar. Poslednjih dana primetan je povećan broj obolelih od koronavirusa. Radna grupa Ministarstva zdravlja za postupanje u uslovima pandemije COVID-19 na sednici održanoj u Institutu za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut donela je preporuke za postupanje na nivou primarne zdravstvene zaštite bolničkih ustanova kao i u vezi sa nošenjem maski u zdravstvenim ustanovama i vakcinacijom. Radna grupa je zauzela stav da je neophodno obavezno nošenje zaštitnih maski u svim zdravstvenim ustanovama. U pogledu bolničkih kapaciteta za smeštaj hospitalizovanih pacijenata obolelih od COVID-19, radna grupa je stava da za sada nije neophodno dodatno proširenje kapaciteta. Pratit će se epidemiološka situacija i u skladu sa tim će radna grupa blagovremeno reagovati i dati smernice za uvođenje neophodnih promjena. A u Kraljevačkom osnovnom sudu u okviru programa Otvorena vrata pravosuđa održana je tribina na temu Izdržavanje deteta i nedavanje izdržavanja. Ovakve tribine u okviru programa Otvorenih vrata pravosuđa održavaju se u saradnji sa Osnovnim sudom u gradovima širom Srbije. Tematski su različite. U Kraljevu je bila posvećena temi izdržavanja deteta i nedavanja izdržavanja. To je zapravo goruća tema, imajući u vidu da se u Srbiji svaki četvrti brak završava razvodom, da se iz brojnih vanbračnih zajednica rađaju deca, pa tako nastaju problemi poverioca oko izdržavanja deteta. Problemi su brojni, ne samo u dokaznom postupku koji se vodi pred drugostepenim sudom, već i nakon toga prilikom prinudne naplate i eventualno naplate putem podnošenja krivične prijave za krivično delo nedavanja izdržavanja. I pored toga što zakonska odredba koja govori o hitnosti postupka ne može uvek da se sprovede u praksi, roditelji često nisu svesni da su dužni da se odreknu svog egzistencijalnog minimuma i da ulože posebne napore i dodatne da obezbede sredstva za izdržavanje maloletne dece. Sve češće smo suočeni sa problemom neplaćanja izdržavanja dece. Kad govorimo o neplaćanju izdržavanja, znači podrazumevamo postojanje utvrđene obaveze izdržavanja kroz pravosnažnu sudsku odluku. Tu je na raspolaganju samo poverioci izdržavanja izvršni postupak koji on pokreće pred javnim izvršiteljem ili putem podnošenja krivične prijave gde se u eventualnom krivičnom postupku izriče, primenjuje načelo oportuniteta ili u sudskom postupku kod najčešće uslovne osude postavlja mera nadzora koja upućuje, zapravo obavezuje davaoca izdržavanja da u određenom roku plati. To, sami ti postupci traju dugo, najčešće iz razloga što sami dužnici izdržavanja nemaju imovinu na svoje ime, zaposleni su, sakrivaju je, jedan deo svog izdržavanja ne naplaćuju putem svog računa i tako dalje. Po rečima advokata iz prakse se pokazalo da je delotvorniji krivično-pravni put u smislu podnošenja krivične prijave za delo nedavanja izdržavanja gde nekome preti uslovna, a kasnije i zatvorska kazna ukoliko u određenom roku ne plati obavezu izdržavanja. U poslednje vreme je povećan izuzetno broj podnetih tužbi radi izmene odluke o izdržavanju. Ne samo u utvrđivanju prilikom razvoda ili prestanka zajednice života kada je u pitanju vanbračna zajednica ili deca rođena iz emotivnih veza, već i situacije da se zbog povećanih troškova života sami tužioci smatraju da je došlo do promenjenih okolnosti i onda to dovodi do pokretanja postupka radi izmene odluke o izdržavanju gde zakon kaže da je dovoljno da je došlo do promenjenih okolnosti. U poslednje vreme jako često. Dužnik izdržavanja nije oslobođen obaveze izdržavanja maloletnog deteta u slučaju njegovih finansijskih problema, nikada je nezaposlen, jer ako je radno sposoban, on je dužan da radi obezbedi ta sredstva, odnosno, naglašava advokat, ne postoji mogućnost oslobađanja od te obaveze. Ali je jedno od rešenja formiranje alimentacionih fondova. Dakle, to su fondovi iz kojih će se isplaćivati iznosi izdržavanja na teret dužnika izdržavanja koji to ne radi, a nakon toga će država preko svojih organa, recimo Centra socijalni rad, naplaćivati, odnosno teretiti dužnika izdržavanja koji to nije uradio. To je praksa koja je ustanovljena u zapadnim zemljama, funkcioniše jako dobro, to je samoodrživ fond. Koliko smo mi daleko od toga? Nacrt zakona je pred februar ove godine.
nije usvojen i mislim da su da je formiranje porodičnih sudova imperativ ovde, jer znate, sa malo sudija suditi ovakvu materiju, pritom sjajnih sudija, ovakvu materiju gde su rokovi izuzetno hitni je nemoguće. Obaveza izdržavanja ne prestaje po sili zakona, već se ukida novom sudskom odlukom, ističe advokat i dodaje da su ovakve tribine sigurno korisne, jer, kako kaže, pravo štiti budne, što bi značilo da vi u stvari ne možete očekivati da se nešto desi ukoliko ne budete svesni svojih prava koje ćete moći da ostvarite na sudu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Odeljenja za borbu protiv korupcije UKP po nalogu posebnog odeljenja za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Kraljevu uhapsili su RS 50 godina bivšeg zaposlenog u privrednom društvu Don Beograd Ogranak u Kragujevcu zbog sumnje da je učinio krivično delo pronevera u obavljanju privredne delatnosti. Sumnja se da je on tokom 2020. i 2021. godine iz magacina firme u kojoj je radio ukrao i na crnom tržištu prodao 38.005 litara jestivog ulja i na taj način stekao protivpravnu imovinsku korist u iznosu od 4,5 miliona dinara, oštetivši preduzeće Don za isti iznos. Osumnjičeni će uz krivičnu prijavu biti priveden nadležnom tužilaštvu. A u Kraljevu je pre 6 meseci otvoreno razvojno savjetovalište za decu sa poteškoćama u razvoju. Naučnim studijama dokazano je da razvojne poteškoće, ako su prepoznate na vreme, mogu biti prevaziđene pre polaska u školu kod čak 70% dece. Roditelji mogu da se jave izabranom pedijatru ili da sami zakažu termin kod koordinatora savjetovališta koje se nalazi na prvom spratu dečijeg doma zdravlja. Početkom aprila ove godine u Kraljevu je otvoreno razvojno savjetovalište za decu sa teškoćama i smetnjama u razvoju i njihove porodice. Cilj otvaranja savjetovališta je da obezbedi dostupnu i besplatnu uslugu za savjetodavni rad sa porodicama i da pruži stručnu podršku u najranijem uzrastu deteta. Razvojno savjetovalište porodično rane intervencije počelo zvanično sa radom i bilo je zvanično otvaranje 5. aprila ove godine i samo moram da kažem da je to novi projekat koji se zasniva na novom protokolu, da roditelji mogu da se jave ili kod izabranog pedijatra ili mogu sami da dođu ovde da zakažu svoj termin kod koordinatora Jelene Mrvić i da se uključe u rad dece sa razvojnim poteškoćama. Namenjeno je deci od 0 do 6 godina. Potpisuje se saglasnost ulaskom u rane intervencije. Postoji podrška mojih kolega kao što su logoped i psiholog koji će pružiti deci tako reći tu podršku gde je potrebna. I ono što moram da naglasim je da roditelji mogu sami da dođu da zakažu svoj termin i da se informišu vezano za bilo koje pitanje i bilo koju nedoumicu da imaju vezano za rad razvojnog savjetovališta porodično ranih intervencija. U istom prostoru, kao i razvojno savjetovalište na prvom spratu Dečijeg doma zdravlja, nalazi se odsek Dečije pedijatrije službe fizikalne medicine i rehabilitacije opšte bolnice Studenica. Fizikalne usluge ovde koristi mnoga deca koji su korisnici savjetovališta. Fizioterapeuti koji rade u ovoj službi su zapravo edukovani na Institutu za majku i dete u Beogradu i u narednom periodu ćemo poslati još 2 fizioterapeuta koji će završiti edukaciju. U zavisnosti od dijagnoze i uzrasta sprovodi se fizikalna rehabilitacija. Broj dece znači varira, različite su ove problematike i naravno imamo, kao što sam rekla, i različite uzraste. Ono što je nama najvažnije jeste da sva ta deca od nas odu pre svega zdrava, roditelji zadovoljni kao i mi i da budemo svi srećni. Novi prostor opremljen je nameštajem i didaktikom prilagođenim potrebama dece, digitalnom opremom za rad na daljinu, razmenu informacije i online učenje. Prostor je opremljen u sklopu programa saradnje UNICEF-a i Ministarstva zdravlja Republike Srbije, a pomogli su i brojni kraljevački privrednici. Podrška deci sa teškoćama i smetnjama u razvoju u okviru nacionalnog programa za rani razvoj zamišljena je tako da u svakom okrugu postoji makar jedno razvojno savjetovalište, a svakako da usluge porodično orijentisanih ranih intervencija dođu do svakog deteta bez obzira na veličinu mesta. Ono što smo uradili u prethodnom periodu zajedno sa Ministarstvom zdravlja jeste da smo podržali 19 opština, to je u nekih 15 okruga, razvojna savjetovališta i formiranje intersektorskih timova za rane intervencije, jer ono jedno su savjetovališta u domove zdravlja, a savjetovališta u stvari čini tim ljudi koji pruža adekvatnu i kvalitetnu podršku porodici.
Sve je više dece koje imaju smetnju u razvoju psihomotoričkog, emocionalnog, govorne i mentalne smetnje. Broj dece preškolskog uzrasta koje imigrira u Kraljevo, uključujući iz Raške i Vrnjačke banje oko 10.000, a globalna nacionalna istraživanja pokazuju da 15-20% njih zahteva određeni vid stručne podrške u razvoju. Zaronite u životnu harmoniju. Osnažite svoje zdravlje i kondiciju. Obnovite duševnu energiju. Oslobodite se stresa. Mineralni izvori za lekovit i prijatan odmor. Bogutovačka banja. Hotel Mineral. Predstavljamo vam Biostilov Liver Protect doktora Majića. Prirodan slovenački proizvod visokog kvaliteta i jedinstvenog sastava za čišćenje i regeneraciju jetre. Poručite odmah i čeka vas 20% popusta i besplatna poštarina. Tražite kvalitetan računar za gaming ili poslovnu upotrebu, a pristupačne cene? U Usponu vas čeka raznovrsna ponuda koja garantuje najbolji odnos cene i kvaliteta. Naše računare možete pronaći i u svakom većem distributivnom lancu. Posetite Uspon maloprodajne objekte u Čačku, Užicu, Kraljevu, Gornjem Milanovcu, Raškoj ili pogledajte ponudu na online shopu uspon.rs i pronađite baš ono što vam je potrebno. Prijava za jednokratnu novčanu pomoć od 10.000 dinara za svako dete u Srbiji starosti do 16 godina završava se sutra 20. septembra, izjavio je danas potpredsednik vlade Srbije i ministar finansija Siniša Mali. Kako je rekao, to je rok do kog roditelji i staratelji dece mogu da se prijave za isplatu novca koja počinje 25. septembra. Danas je počela isplata uvećanih zarada u prosveti i zdravstvu, ali ne za sve. 7 grupa je na spisku, a ostalima povišica sleduje u oktobru i to u 3 dana. U Mašinsko-tehničkoj školi 14. oktobar od ove godine realizuju se novi obrazovni profili koji će biti realizovani po dualnom sistemu obrazovanja. Očekuje se da će škola uskoro dobiti sredstva za gasifikaciju kao i uvođenje LED rasvete. Mašinsko-tehnička škola 14. oktobar je pionir uvođenja dualnog obrazovanja u Kraljevu. Danas je već to postala i praksa i za još nekoliko novih obrazovnih profila. Mi smo ove godine po prvi put upisali tehničare modelare odeće, imamo dovoljan broj učenika i po prvi put smo upisali rukovodce građevinskom mehanizacijom i tu imamo dovoljan broj učenika. I jedan i drugi profil su po dualnom modelu obrazovanja, a to znači da imamo podršku privrede za upis tih učenika i dalje njihovo školovanje. Sredstvima koje se opredeljuju iz budžeta grada, ali i iz ministarstava, stvoreni su bolji uslovi rada i realizacije nastave u školi, kaže direktor. Imali smo opremanje automehaničarske radionice koja je pravi servis za održavanje vozila. Imali smo opremanje laboratorije za ispitivanje građevinskog materijala i u toku je potpisivanje ugovora sa Fakultetom za mašinstvo i građevinarstvo o saradnji, gde će studenti fakulteta dolaziti i realizovati deo vežbe iz njihovog programa. Dalje, planiramo u narednoj školskoj godini saradnju sa osnovnim školama. Na taj način što bi učenici osnovnih škola iz predmeta tehnika i tehnologije deo nastavnih jedinica realizovali u našim prostorijama naše škole zajedno sa našim nastavnicima iz oblasti mašinstva, građevine i tekstilstva i požarstva. Posle ulaganja velikih sredstava za poboljšanje energetske efikasnosti u školi, pred početak školske godine je urađeno i renoviranje fiskulturne sale, odnosno promenjen je parket, podloga, a okrečena je i cela prostorija. Po rečima direktora očekuje se da će škola dobiti i sredstva po osnovu konkursa kod Ministarstva rudarstva i energetike, a koja će biti namenjena postupku gasifikacije i uvođenju LED rasvete, što će u mnogome smanjiti troškove škole.
Košarkašice Kraljeva pobednice su međunarodnog turnira koji je minulog vikenda održan u Banovićima u Bosni i Hercegovini. Kraljevačke malene su u prvoj utakmici posle čak dva produžetka pobedile Podgoricu rezultatom 94-89, potom su rezultatom 89-62 savladale ekipu Banovića, a zatim ubedljivo slavile trijumf rezultatom 86-38 protiv Jedinstva iz Tuzle i tako zasluženo prigrlile pehar namenjen pobedniku ovog prestižnog turnira. Mi smo i dalje kod sportskih vesti. Kraljevo će ovog vikenda ugostiti tri ekipe na memorijalnom turniru koji se već četvrtu godinu za redom održava u Kraljevu u čast osnivaču Kraljevačke ribnice, Dušanu Boškoviću Boletu. Organizatori turnirom žele da odaju počasti i dostojno se oduže čoveku koji je dao nemerljiv doprinos razvoju i uspehu Kraljevačke odbojke i sporta. Odbojkaški klub Ribnica četvrtu godinu za redom organizuje memorijalni turnir Dušan Bošković Bole, u čast velikana naše odbojke i čoveka koji je osnivač odbojkaškog kluba Ribnica. Za vikenda se očekuje četvrti po redu memorijalni odbojkaški turnir Dušan Bošković Bole u znak sećanja na rodonačelnika Kraljevačke odbojke i osnivača odbojkaškog kluba Ribnica. Eto, prolazi već vreme, rekli bismo kao da je juče bilo kada smo sedeli sa popularnim Boletom, a evo već sada 5 godina, ja mislim, kako je već preminuo. Od tog trenutka u odbojkaškom klubu Ribnica se nije postavila dilema da se organizuje turnir na kome bi igrale ekipe u prvih godina i uvek da bude naravno međunarodnog karaktera. Tako će biti i ove godine. Odazvali su se ekipe Gornjeg Milanovca, Crvene zvezde i ekipa Budvanske rivijere. Turnir će se održati u 2 dana, nismo u mogućnosti da napravimo i zbog gostiju i zbog zauzeća hale 3 dana, ali mislim da će ovo da bude sasvim dobra provera i sasvim, da kažem, lepo i druženje i provera pred početak zvaničnih utakmica. Petak i subota, termini za utakmice su od 13, odnosno 15:30 časova, subota isti termini, s tim što će u terminu 13 sati odigrati utakmicu one ekipe koje budu poražene u petak, a u terminu 15:30 ekipe koje budu dobile. Memorijalni turnir se održava u znak sećanja na Dušana Boškovića Bola, pionira i legendu Kraljevačke odbojke, osnivača Kraljevačke ribnice, igrača i trenera. Čoveka kojem je na predlog odbojkaškog kluba Ribnica posthumno dodeljena oktobarska nagrada grada Kraljeva za nemerljiv doprinos razvoju i uspehu Kraljevačke odbojke i sporta. Prema rečima kapitena Ribnice, potrudit će se da ovaj turnir odigraju u punom sastavu, jer su u poslednje vreme imali dosta problema sa povredama pojedinih igrača, među kojima je bio i on sam. Što se tiče ekipe, manje više svi smo sada i zdravi, negde smo se tempirali sa tim povredama, da kažem, ajde tu šali. Ja sam odsustvovao nekih 4-5 dana, otprilike Mladen Bojović isto ima nekih manjih, sad se već ispostavilo problema sa ramenom i čekali smo našu novu akviziciju iz Makedonije, reprezentativac makedonski, bio je na Evropskom prvenstvu, tako da, eto, i on nam se priključio pre, koliko već to sad ima, 3-4 dana, tako da smo u punom sastavu. Što se tiče turnira, ne očekujemo, nemamo nekih ambicija u smislu osvajanja ili nešto slično, jednostavno da se sklopi cela ekipa i da je to otprilike spremni da očekamo i fizički početak priprema, početak prvenstva. U odbojkaškom klubu Ribnica pripremaju se aktivno za početak nove sezone, a prioritet im je ove godine opstanak u ligi i ulazak u play-off. Pored memorijalnog turnira imaće još jednu pripremnu utakmicu, a onda sledi prva zvanična utakmica u ovoj sezoni, koju igraju već 30. septembra protiv ekipi iz Niša u Staroj hali sportova. Gradska uprava grada Kraljeva, Odeljenje za urbanizam, građevinarstvo i stambeno-komunalne delatnosti obaveštava vlasnike nezakonito izgrađenih objekata da će od 15. septembra do 15. oktobra vršiti prijem zahteva za privremeno priključenje objekta stanova na elektroenergetsku mrežu, gasnu mrežu i mrežu daljinskog grejanja, vodovod i kanalizaciju. Prijem zahteva će se vršiti na šalteru broj 4 u holu gradske uprave. Obrasce zahteva vlasnici nezakonito izgrađenih objekata mogu preuzeti na šalteru broj 4 u holu gradske uprave grada Kraljeva radi pribavljanja potrebne dokumentacije počevši od 11. septembra.
Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda Srbije, i sutra nas očekuje vreme slično današnjem. Promenljivo oblačno u brdsko-planinskim predelima, moguća je kratkotrajna kiša. Vetar će biti slab do umeren. Najniža temperatura kretaće se od 14 do 18 stepeni, a maksimalna dnevna od 25 do 28 stepeni. Pratili ste Kraljevačku hroniku. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju. Prijetno večer.